golmana Nemanju Supića. Onim pokušajem Bojevića Vojvodina je stigla do cifre od 5 šuteva u okvir gola. Fudbaleri OFK Beograda pak samo 1. Opet Stevanović i Petrović u skoku. Aut za Vojvodinu. Aut za OFK Beograd. Izvinite, Bojević je poslednji igra loptom. Karan i Batioja. Dimitrijević pokazuje da je Karan načinio prekršaj u ovom sudaru, a loptu će na mesto prekršaja postaviti Predrag Pavlović. Nikolić, izvinite, Nemanja Nikolić. Koji kontra sada što se rasporeda igrača tiče. Velika koncentracija u 16 tercu Vojvodine. Ostaje međutim rezultat nepromenjen. Da li prvi korner? Jeste. Prvi korner za fudbalere OFK Beograda. I da vidimo sada tu situaciju. Da. Mislim da je Karan poslednji igrao loptom. Kako god uočljivo je bilo da je u skoku bio najviši igrač u crveno-beloj opremi. Sada očekivano veliko uzbuđenje pred Supićevim golom. Čast da izvede taj prvi do sada jedini korner. Novi Nikolić. Skok Kecojevića, onemogućio ga je Vulićević. Supić odlično intervenisao, a Đuru i otklonjena je opasnost od gola Vojvodine. Barem za kratko. Loptu je napred poslao Petković. Pritisak sada fudbalera gostujućeg tima. Kecojević. Šutirao je Pavlović, nema gola, ostaje lopta u petercu golmana Supića. Nisam siguran šta Vulićević prigovara sudiji Dimitrijeviću i žuti karton za Supića. U međuvremenu žuti karton za golmana Supića. Ovo je kuriozitan podatak da golman Vojvodine dobija žuti karton. Evo zašto? Zato što je, ako se ne varam, i na prethodna 2 meča, da, ovo je treći žuti karton golmana Vojvodine. Na sledećoj utakmici Vojvodina će morati da potraži drugog golmana. Isteklo je 90 minuta, predviđenih za jednu fudbalsku utakmicu, a pomoćni četvrti sudija Aleksandar Vasić iz Novog Žednika pokazuje da će se igrati još 3 minuta. Branković sa brojem 3, Vladimir Branković u ekipi Vojvodine. Da vidimo ko bi trebalo da izađe izvan terena da bi se uštinula koja sekunda, kako bi se smirile strasti na terenu i dovele u red i sačuvalo minimalno vojstvo. To su razmišljanja fudbalera u crveno-belom. Pavlović, Bojović, evo pozicije za 2-0. Bojović, Milan Bojović, ono što nije učinio pre koji minut kada je bio sam u oči sa protivničkim golmanom. Milan Bojović u intervalu nadoknade vremena postiže drugi gol za Vojvodinu. Milan Bojović je ovim golom duplirao svoj učinak u dosadašnjim igrama u dresu Vojvodine. 4 gola Ilić, 4 Abu Bakar. Ovo je drugi gol Bojovića u Vojvodinom dresu. Zbog načina na koji je proslavio ovo što je učinio, Bojović je zaradio žuti karton. Treći igrač koji je spomenut javnom opomenom. Pavlović, Merebašvili, Bojović u ekipi Vojvodine. Rodić, Petrović, Simić u ekipi OFK Beograda. A ovo je prilika koju Dejan Vukićević, šef stručnog štaba Vojvodine, nije želeo da propusti, priuštivši i navijačima Vojvodine njihovog 5000 i Omaru Abu Bakaru ovaj trenutak da ga pozdrave aplauzom
da mu zahvale za sve ono što je učinio danas, ali i na prethodnim utakmicama. Evo još jedan put tog vodećeg gola u 57. minutu, kada je Abubakar ispunio očekivanja i članova stručnog štaba i navijača Vojvodine i svih onih koji u ovome fudbaleru vide i jedno od merila vrednosti superligaškog takmičenja na ovim prostorima. Oumaru Abubakar. Vulićević je poslao loptu napred. Milan Lukač. Sada su navijanje sa severa prihvatili i navijači na zapadnoj sredini, naravno opušteni, relaksirani ovim drugim golom, posle, kažem, ne baš sjajnog utiska o igri i uopšte o vrednostima ovih dveju ekipa. Ekipa koje u dosadašnjim mečevima u poslednjih nekoliko godina zaista imaju približno pogodak učinak međusobnim susretima. Kažem, navijači Vojvodine zajedno sada prihvataju pesmu i proslavljaju i još jednu pobedu, treću u ovoj sezoni svoga tima. Utakmica je završena, Vojvodina je pobedila OFK Beograd 2:0. Prvi gol postigao je Abubakar u 57. minutu, posle centra šuta Milićevića, a u intervalu nadoknade vremena Bojović je duplirao vojstvo Vojvodine i postavio konačan rezultat. Još jedan put moment u 57. minutu, kada je centrirao Vulićević, a Abubakar savladao do tada izuzetno sigurnog Milana Lukača. Kapiten Vojvodine i mlade reprezentacije Srbije, Sloboda Medović, požrtvovan, podelio je sa navijačima radost još jedne pobede, rekao treće po redu u 5 kola. Vojvodina je 3 puta pobedila, 2 puta igrala nerešeno. Fudbaleri OFK Beograda pak 2 puta jesu pobedili, ali su ovdje zabeležili treći poraz. Evo i tog drugog gola u intervalu nadoknade vremena posle centra šuta Pavlovića, strelac je bio Milan Bojović. Dakle, u 5. kolu takmičenja Fudbalske Superlige Srbije na stadionu Karađorđe u Novom Sadu, Vojvodina OFK Beograd 2:0.